Šojgu će ipak biti smenjen, tvrde razni analitičari. Nezvanično prema nekim ruskim kanalima, Djumin, odnosno guverner Tulske oblasti, može biti imenovan na mesto novog ministra odbrane i to vrlo uskoro. On ima veliki ugled i poštovanje među ruskim trupama. Šojgu će najverovatnije biti zadužen za Sibirski okrug, dok se za Gerasimova i dalje ne zna šta će biti. Prigožin je pokrenuo lavinu, a ovo je epilog. Prigožin odlazi u Belorusiju, faktički u izgnanstvo, protiv njega se obustavlja krivično gonjenje. Jemstvo za njegov bezbedan odlazak iz Rusije, reč predsjednika Putina. Pripadnici Wagnera, koji nisu učestvovali u pohodu na Moskvu, a bilo je više odreda, koji su odbili da učestvuju u pobuni, moći će da potpišu ugovore sa Ministarstvom odbrane Rusije. Wagnerovci koji su učestvovali u pobuni neće biti gonjeni, imajući u vidu njihove dosadašnje ratne zasluge. O kadrovskim promjenama u Ministarstvu odbrane koje je zahtevao Prigožin nije bilo reči, mada se ne može isključiti mogućnost da u skorije vreme dođe do promjena. Iz navedenog se stiče utisak da će jedinice Wagner biti ili raspuštene ili preoblikovane, a Prigožin lišen uticaja koji je do sada imao.